utakmici prvog kola kvalifikacija za konferencijsku ligu na Grbavici između Željezničara i Dinamo Minska bilo 2-2. Nakon toga Maj TV i Baku su bili sretni za Željezničar. Slavio je Željezničar u Baku protiv Dinamo Minska sa 2-1. Zašto se ne nadati, ne vjerovati da za 7 dana u Baku neće biti isti rezultat u korist Željezničara ovoga puta protiv Nefća i da će Plavi proći u treće kolo kvalifikacija za konferencijsku ligu gdje ih čeka pobjednik duela između Bešiktaša i Tirane. Taj susret je završen. Bešiktaš je na svom terenu slavio sa 3-1 i tako napravio veliki korak ka plasmanu u treće kolo. Ukupno 8-8 udarcima po 5 u okvir gola. 3 kornera Željezničar, 4 Nefči. Posjed lopte 30% u nogama igrača Željezničara, 70% u nogama fudbalera Nefća. 3 žuta kartona dobili su domaći, 1 gostujući fudbaleri. Za konačnih 2-2, aplauzi sarajevske publike za trenera Adriana Mutua. Mi idemo pogledati najzanimljivije detalje večerašnjeg susreta koji je počeo ovom sjajnom koreografijom navijača Željezničara. Ostaće upamćen ovaj debi Adriana Mutua na klupi Nefća. Debitova je slavni rumunski futbaler kao trener Nefća na Grbavici u susretu koji je završen rezultatom 2-2. Ovo je na prva prilika iz 10. minute kada je Saif šutiralo i otišlo je to pored gola Željezničara. U 14. minuti Mekić je genijalno nadmudrio Saifa, ubacio lijevom, slabijom nogom na drugoj strani. Još bolje se postavio Dženan Haračić, šutirao i donio vodstvo Željezničaru od 1-0. Treći evropski pogodak ovoga ljeta za Dženana Haračića. U 33. minuti pokušao je Nedi Mekić, ali se lopta od Tamaša odbila u novi korner za Plavi sa Grbavice. Onda u 44. minuti Drina pravi veliku grešku. Ozobić mu krade jednu loptu. Odigrava povratnu za Lebona koji šutira. Lopta se od Kosorića odbija iza leđa nemoćnog Mulalića. Stajalo je u 44. minuti na semaforu Željezničar Nefči 1-1. U 4. minuti sudijske nadoknade prvog poluvremena Ozobić je šutirao, ali otišla je lopta pored gola Mulalića. Ostalo je Željezničar Nefči 1-1. I kada se činilo da će prvo poluvrijeme biti završeno ovim rezultatom, Haračić sjajno krade jednu loptu, proigrava Krpića koji dodaje do Amoje. Lijepo se Amoja tu oslobodio svog čuvara, namjestio se, šutirao i savladao Brkića za vodstvo Željezničara od 2-1. Podsjećam, bila je to 9. minuta sudijske nadoknade prvog poluvremena. Ovim rezultatom završeno je i prvo poluvreme, a drugo je počelo velikom neopreznošću golmana. Mulalić je izvodio tu neki svoj ritual. Mekić mu je odigrao povratnu loptu. Bio je to indirektan udarac i dobra prilika za goste iz Baku, ali onda je sjajno intervenisao ovdje Mulalić. Bez kompromisa se postavio na ovaj udarac Saifa. U 52. minuti umalo da Krpić iskoristi veliku grešku Brkića, ali uspio se nekako ispraviti golman Nefća, tako da je ostalo Željezničar Nefči 2-1. U 61. minuti sjajna prilika za Lebona, bila je to mat pozicija, ali još jedan put se istakao Ajdin Mulalić i sačuvao svoju mrežu.
Još jednu dobru priliku imao je Lebo nakon duplog pasa sa Ozobićem, ali i u ovom duelu njega i Mulalića kao pobjednik izašao golman željezničara. Još jedan put su sjajnu podršku imali navijači, odnosno igrači željezničara od strane svojih navijača i onda u 96. minuti Hadžijev nakon jednog kornera i boksanja ove lopte od strane Mulalića majestralno pogađa za konačni željezničar Nefči 2-2. Bilo je to sve što smo vidjeli u ovoj prvoj utakmici drugog kola kvalifikacija za konferencijsku ligu. Veliko razočarenje na licima navijača željezničara. Do 96. minute željezničar imao pobjedu u svojim nogama.